Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Pratite dnevnik vijesti i događaje dana. Pripadnici FUP-a uhapsili 7 osoba zbog međunarodne trgovine ljudima, prostitucije i pranja novca, hapšenja i u Sanskom mostu. Identitet tijela žene, sinoć izvučene iz une u Bihaću, i dalje nepoznat. Policija poziva građane da pomognu. Stanje na poplavama i klizištima pogođenim područjima i dalje je izuzetno teško. Akcija potrage i čišćenja nastavljena i danas. Logoraši podsjetili na stradanja u sanskim logorima i stratištima. Nešto prije 17 sati u Kostelima kod Bihaća dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovala 4 vozila. Prije 10 minuta iz MUP-a Unsko-Sanskog kantona potvrđeno nam je da je jedna muška osoba preminula. Povređeno je još 5 lica, ali se o stepenu njihovih povreda trenutno ne može govoriti jer je uviđaj još uvijek u toku. Na licu mjesta zadesila se i naša novinarska ekipa, i to u trenutku kada su iz jednog od automobila izvlačili teško povređeno lice. Njegovo izvlačenje pomogle su ekipe vatrogasne pomoći, a kolima hitne službe svi povređeni prevezeni su u kantonalnu bolnicu. Zbog uviđajnih radnji magistralni put M14 nekoliko sati bit će zatvoren, a saobraćaj se odvija alternativnim putnim pravcima. Federalna uprava policije od sinoć provodi operativnu akciju naziva Geko pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ima za cilj dokumentiranje krivičnog dijela organiziranog kriminala u sklopu koje je uhapšeno više osoba članova međunarodne kriminalne grupe. Pretresi i hapšenja izvode se na području Unsko-Sanskog kantona, Zapadno-Hercegovačkog i Hercegovačko-Neretvanskog kantona. Među uhapšenima je i Armin Ćulu iz Sanskog mosta, koji je zajedno s bratom Nerminom javnosti odranije poznat kao član motorističke organizacije koja je proglašena nacionalnom prijetnjom u Bosni i Hercegovini, dok je za Njemačku ta organizacija mafijaška i treća po opasnosti u Evropi. Više detalja o toku operacije donosi portparol FUP-a Emil Sučeska. Tokom protekle noći i dana izvršen je pretres više lica i lokacija na području Sanskog mosta, Ljubuškog i Čapljine, kojom prilikom je slobode lišeno 7 lica, kod koji je prilikom pretresa pronađeno i oduzeto vatreno oružje, novac, skupocjeni automobili, motocikli, skupocjeni satovi, određena dokumentacija te drugi predmeti koji će poslužiti u istrazi. Nakon završetka kriminalističke obrade, lica će biti predata tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Prilikom dokumentovanja navedenih krivičnih dijela, policijski službenici Federalne uprave policije su ostvarili međunarodnu policijsku saradnju sa istražnim organima SR Njemačke, Švicarske i Republike Hrvatske, uz pomoć kojih su prikupljeni dokazi protiv navedenih lica, a na temelju kojih se sumnja da je navedena grupa organizovala međunarodnu ilegalnu prostituciju, u kojoj su organizovali veći broj djevojaka koje su pružale seksualne usluge, kako na prostoru Bosne i Hercegovine, tako i na prostoru Zapadne Evrope, od kojih su neke bile i maloljetne. Navedena lica su novac dobijen kriminalnim radnjama prebacivali u Bosnu i Hercegovinu kroz kupovinu skupocjenih automobila i nekretnina, te ga na taj način pokušavali ubaciti u legalne tokove. Realizacija akcije provedena je uz podršku i saradnju sa obavještajno sigurnosnom agencijom Bosne i Hercegovine te kantonalnim ministarstvima unutrašnjih poslova Unsko-Sanskog, Zapadno-Hercegovačkog i Hercegovačko-Neretvanskog kantona. Sinoć je u bihaćkom naselju Hatinac na lokaciji Brvice u rijeci Uni pronađeno beživotno tijelo žene. Uočila ga je jedna mještanka i oko 18 sati o tome obavijestila pripadnike policije Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-Sanskog kantona. Na mjesto događaja odmah je upućena patrola policije i osoblje Doma zdravlja Bihać. Tijelo žene izvučeno je sinoć oko 20 sati, a riječ je o osobi srednje životne dobi. No, identitet i razlozi njene smrti još uvijek su neutvrđeni. Mi trenutno nemamo saznanja niti prijava da se neko lice vodi nestalo koje bi odgovaralo ovome opisu. Upravo iz tih razloga pozivamo i građane Unsko-Sanskog kantona, posebno grada Bihaća, ukoliko imaju određena saznanja o nestanku osoba ili osoba koje se nisu javile u određenom vremenskom periodu, za to prijave kako bismo završili identifikaciju ove osobe. O svemu je obavješteno nadležno kantonalno tužilaštvo, gdje je postupajući tužilac naredio da se tijelo preveze na odjel patologije u kantonalnu bolnicu u Bihaću, gdje će biti naloženo pregled leša,
moguća i obdukcija. I sada su u toku sve one radnje, istražne radnje, prvenstveno radi utvrđivanja identiteta osobe, a nakon toga i načina kako je došlo do ovog događaja. Da li se radi o nesretnom slučaju, samoubistvu ili eventualno o nekom obliku krivičnog djela. U svemu više ćemo moći naraditi nakon provedene istrage i naravno prvenstveno utvrđivanja identiteta stradale osobe. Stanje na poplavljenim područjima u Jablanici i Konjicu i dalje je teško. Spasioci danonoćno tragaju za nestalima. Sinoć i tokom noći provedena je evakuacija stanovništva s područja ovih općina. Nakon najavljenog narandžastog upozorenja i novih obilnih padavina, Federalna uprava civilne zaštite naredila je hitnu evakuaciju stanovništva. Ukupno je evakuisano i zbrinuto 411 osoba. Za porodice koje su ostale bez krova nad glavom osigurano je 15 kontejnera. I dalje se traga za nestalim osobama na području Konjica i Donje Jablanice. Podsjetimo, u poplavama i klizištima koje su prošli petak pogodile ove dijelove Bosne i Hercegovine, poginule su najmanje 22 osobe, od kojih 19 u Hercegovačko-neretvanskom kantonu i 3 u Fojnici. U pomoć poplavljenim područjima, odnosno tamošnjem stanovništvu, priskočili su brojne zemlje. Među njima i Rumunija. Sa prvim čovjekom odbrane ove države danas je razgovarao Zukan Helez, ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Danas smo razgovarali oko pomoći Bosne i Hercegovine, to je u ovom trenutku, pomoć Rumunije, Bosne i Hercegovine, u ovom trenutku to je prioritet broj 1. Rumunija je već na sjednici svoje vlade državne donijela odluku da pomogne Bosni i Hercegovini i već je stigao u Bosnu i Hercegovini prvi kontingent pomoći. Sanski most će sutra, 10. oktobra, obilježiti jedan od najvažnijih datuma u novijoj historiji, 29. godišnjicu od oslobođenja ovog grada koji se ujedno obilježava i kao dan općine. U okviru ovogodišnje manifestacije Općinsko udruženje logoraša danas je organiziralo posjetu mjestima stratišta iz ratnog perioda, odnosno spomen obilježju u naselju Domazeti i nekadašnjem logoru Sana Keram. Ja svog oca nisam zapamtio. Ono što znam je preko priča, preko slika i tako dalje. Znači, nama je na ovome mjestu otkinuto pravo na djetinjstvo. Izgubili smo ono što nam je najmilije. Sanel Velić je u vrijeme ubistva oca imao samo 4 godine. Ovo je samo jedna od potresnih priča ispričanih danas prilikom posjete lokalitetu Domazeti na području sela Kruhari. Na tom mjestu su pripadnici takozvane Vojske Republike Srpske izvršili zločin nad 15 nedužnih bošnjačkih civila. Za ovaj zločin su odgovorni Lazar Ristić, Predrag Arsenić i Petar Arsenić i Predrag Bević. Oni su osuđeni na kantonalnom sudu u Bihaću, međutim ta kazna za nas je vrlo mala i mi nismo zadovoljni tim kaznama. Međutim, znamo da je jedina pravda Božja pravda i doći će dan kada će oni odgovarati za sva nedjela koja su činili. Upriličena je posjeta i bivšem logoru Sana Keram u naselju Husimovci, čime je obilježena 29. godišnjica od zločina kojeg su pripadnici srpskih snaga počinili nad 12 logoraša bošnjačke nacionalnosti. Taj zločin je izvršen samo dan prije nego što su jedinice Armije Republike Bosne i Hercegovine oslobodile Sanski most, a u Sana Keramu je u tom trenutku bilo zatučeno oko 400 mještana okolnih bošnjačkih sela. Ubijeni su se tog 9. oktobra 1995. godine nalazili na prisilnoj radnoj obavezi. Odvođeni od svojih kuća i prisiljavani da rade najteže fizičke poslove. Nisu bili nikome prijetnja, nisu bili vojnici, nisu bili vjerovatno ni nešto posebno politički aktivni da bi bili problem za tadašnje srpsko rukovodstvo, tadašnjeg Sanskog mosta. Međutim, na kraju, kada je sloboda dolazila na krilima Armije Republike Bosne i Hercegovine, oni su ovdje zaustavljani i na najgnusniji način ubijeni. Ovo nisu stradanja, ovo su planirana svirepa ubistva, kažu porodice i preživjeli logoraše. U razgovoru sa većinom nas logoraša, a i samo su meni rekli tokom isljeđivanja na više mjesta u Sanskom mostu i na Manjači, mi ćemo, kaže, vas jednu trećinu pobiti. Jednu trećinu ćemo poslati izvan Bosne i Hercegovine, a jedna trećina će ostati da nas služi. I ovi ubijeni ovdje su bili u toj trećini planirano i da ih služi.
ali na kraju nisu ispoštovali to da ih služe, da ih dosluže. Naše ova okupljanja i razlog zašto smo uopšte danas ovdje, koliko je god bitan da obilježimo 10. oktobar kao najveći dan u novijoj historiji Savskog mosta, toliko je bitan da se ove poruke dođu do naše djece i da shvate da će njihova borba za svoju državu, naravno nadamo se mirna, uvijek biti aktuelna i da će oni koji će na nju napadati dok je i njih i njihovi unučadi biti, da će oni biti prisutni. Mi nismo ovdje došli da učimo djecu da mrze. Mi smo njih došli da učimo ih vrijednostima života. Treba donijeti zakon o logorašima, poručili su i ovom prilikom iz udruženja koja okupljaju ovu populaciju. Mi smo odvedeni u logor i postoje zapisi kako smo neki nečiji neprijatelji, kako smo htjeli nešto da uništavamo, što je čista laž. Zato se mi logoraši, da se ne zbunite, uporno govorimo da ova država donese zakon o logorašima kako bi neka institucija koja je ovlaštena, a to je sud, presudila. Bila je ovo prilika i za obilazak turbeta generala Mehmeda Alagića u Fajtovcima, gdje je položeno cvijeće i proučeno fatiha. Manifestacija obilježavanja 29. godišnjice oslobođenja općine bit će nastavljena i u narednim danima nizom prigodnih sadržaja i dešavanja. Idemo do Bosanskog Petrovca. Bez obzira na mali broj vlastitih osiguranika, medicinski tehničari i ljekari u Domu zdravlja Bosanski Petrovac imaju pune ruke posla. Uz veliku površinu koju pokrivaju s obzirom na to da se nalaze na magistralnom putu M5, hitna služba ove ustanove prva je stanica u spašavanju ljudi prilikom saobraćajnih nesreća ili drugih nezgoda. Kako su prostorije ove službe smještene u neadekvatnom prostoru, iz ove ustanove išli su prema vladi kantona sa zahtjevom za sredstva kako bi se hitna služba izmjestila u drugi dio zgrade. Dom zdravlja Bosanski Petrovac u odnosu na ostale općine i gradove u kantonu ima najmanji broj osiguranika, ali i najveću površinu koju pokriva sa zdravstvenim uslugama. Pored toga ima i najveći dio prostora koji se ne koristi u ove svrhe. U pogonu su samo ambulante u prizemlju zgrade Doma zdravlja u kojem su nekad funkcionirali odjeli ginekologije i pedijatrije. Koristi samo pola prvi sprat, znači gore je pedijatrije i ginekologije što se tiče gornji sprat, a ovamo prizemlje je tu vidjeli ste porodična medicina i hitna služba. I imamo laboratorije i HES-u vama. I kako je stanje ove centralnog objekta? Objekat je što vidite dobar što se tiče, samo treba rekonstrukcija i sad bili su govoreno da će napraviti onaj kako se zove starački dom, ali to ne znam što nije to uspjelo. Prostor u prizemlju je ogroman, ali nefunkcionalan kada je u pitanju pristup hitnoj službi, ističe i glavna sestra Doma zdravlja Vesna Družić. Problem je što sad generalno porodična ne broji toliko, pa hitna radi jedan dio interventnog stanja porodične medicine sa pod pomoć sa stara sa porodične. Tako da nam je generalno problem u zgradi više onako prostorni, ne to što sad tehničara nema. Vidjeli ste ulaz i hitnu gdje se nalazi. Znači, svako hitno stanje iziskuje znači momentalno djelovanje. To vi znate. Naš tehničar kada na teren dok oni dođu, dok iznesu pacijenta, trebalo bi bar momentalno da im mogu baciti znači u onaj hitni boks da doktor može odmah postupati ovo. Mi dok dođemo od vrata, dotamo to traja sigurno 2-3 minute, gubimo vrijeme. Često se obraćeni nesreće, često su povrede, pošto šumarstvo, znate to sami, da je to vrlo zahtjevno stvarno, da imate savremenu hitnu službu ovdje. Mislim, to svako bi htio da ima. Prostor koji bi nakon obnove bio nova lokacija hitne službe u ovom gradu trenutno je svojevrsno skladište. Zahtjev koji je upućen u Ministarstvo zdravstva dobio je zeleno svjetlo i na sjednici vlade Unsko-sanskog kantona prošle sedmice za ovu namjenu odobreno je 140.000 maraka. Dio je to paketa teškog 1.300.000 koji su raspodijeljene na 5 gradskih apoteka te ostale zdravstvene ustanove u kojima su neophodne rekonstrukcije. Radi se zapravo o različitim dakle, potrebama, kupovini dijagnostičke opreme, renoviranju i adaptaciji prostora dakle, zdravstvenih ustanova na području Unsko-sanskog kantona.
Sredstva su od ove sedmice već na računima svih zdravstvenih ustanova koje su ih dobila. Dom zdravlja Bosanski Petrovac nakon provedenih procedura i završetka radova trebao bi dobiti nove i daleko pristupačnije prostorije hitne službe. To će uz njih sigurno puno značiti samim pacijentima koji trebaju ljekarsku pomoć. Nećemo umirati u tišini. Naziv je to kampanje koju vodi organizacija Glas žene u partnerstvu sa još 4 asocijacije žena iz federacije. Namjera je prikupiti 10.000 potpisa podrške za izmjene i dopune Krivičnog zakona federacije, kojima bi femicid bio definiran kao zasebno krivično djelo. Tim povodom održane su nove ulične akcije prikupljanja potpisa širom kantona. Jedna takva održana je i u Cazinu. Ulična akcija prikupljanja potpisa za inicijativu organizacije Glas žene da se femicid uvrsti kao posebno krivično djelo u Krivični zakon Federacije Bosne i Hercegovine održana je u Cazinu. Akciju je i ovaj put podržao veliki broj građana. Zato što je u posljednje vrijeme, u zadnjih godinu dana, jako puno slučajeva bilo i po meni to se treba zakonski riješiti, regulisati, uvesti obavezno. Kampanju Nećemo umirati u tišini uz bihaćku organizaciju Glas žene provode još 4 asocijacije žena, među kojima je i udruženje Tim Volim život iz Cazina. Konačni je cilj osigurati pravnu prepoznatljivost i adekvatnu kaznu. Mi smo jako sretne što nas narod podržava. U našem gradu Cazinu jako je velik odaziv naroda, daju svoje potpise, daju nam podršku i mi smo stvarno zahvalni svima našim građanima. Imamo mi još dosta uličnih akcija jer treba prikupiti pak 10.000 potpisa. Ovdje u Cazinu imamo najveći odaziv građana i građanki. Nedavno smo bili u Savskom mostu prije par dana, isto tako je velika podrška. Vrlo je važno da femicid konačno uđe, odnosno da se Istanbulska konvencija uvrsti u federalni krivični zakon. Inicijativu su podržali predstavnici lokalnih vlasti, a organiziran je i susret sa zastupnicima u federalnom parlamentu iz Unsko-sanskog kantona. Većina ih je inicijativu i potpisala i obećala dati podršku prilikom eventualnog usvajanja zakona. Mislim da je ovo potrebna akcija i mi ćemo podržati ovu inicijativu i mislim da femicid treba uvrstiti kao posebno krivično djelo i dopuniti zakon. Ja ovim putem želim pozvati sve zastupnike u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine da ovu inicijativu ugleda svjetlo dana, da podržimo, dođe na naše klupe, da se izmjeni krivični zakon, da se femicid na ženama uvrsti kao teško krivično djelo i kao teško ubistvo. U svakom slučaju ova inicijativa zaslužuje svaku podršku svih nas zastupnika u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Organizatori vjeruju da će uspjeti prikupiti potpise i uputiti inicijativu federalnom parlamentu, koji bi trebao dati posljednju riječ o uvrštavanju femicida u krivični zakon. Do tada ženski pokret Unsko-sanskog kantona, kojim koordinira Glas žene i Ženska mreža Hrvatske, uputili su parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine i Federalnom ministarstvu pravde zajednički apel za zakonsko priznavanje femicida, uvrštavanje definicije ubistva žene kao posebnog krivičnog djela u Krivičnom zakonu Federacije Bosne i Hercegovine. BiH turisti kada biraju dalje destinacije za odmor, vrlo rado, pored ostalih zemalja, posjećuju i Egipat. Zemlja koja nudi bogato historijsko i kulturno nasljeđe poput piramida do prekrasnih plaža i ljubaznih domaćina, na godišnjem nivou od turizma zaradi oko 8 milijardi dolara. S druge strane, dolazak građana Egipta u Bosnu i Hercegovinu daleko je manji, a jedan od razloga je neophodna turistička viza. Šta Bosna i Hercegovina, odnosno Bihać, može ponuditi turistima iz te zemlje? Prezentirano je tokom posjete predstavnika vodećih turističkih organizacija iz Egipta gradskoj upravi. Sabit Subašić, ambasador Bosne i Hercegovine u Egiptu, organizatori ove posjete predstavnika vodećih turističkih ali i aviokompanija, koje su obilaskom nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini htjeli upoznati turističke potencijale koje naša zemlja ima. Za sada je mali broj turista koji iz Egipta dolaze u Bosnu i Hercegovinu, a cilj je da se taj broj tokom sezone poveća na 30.000 turista.
Zaista smo svi vrlo sretni da dolazimo u Bihać. Nismo smjeli, nismo želili ni u kom slučaju da izbjegnemo Bihać i nadam se da će ovo biti plodotvorno. Ovdje su s nama nekoliko najprominentnijih tur operatora u Egiptu. Ovo su ljudi koji imaju velike kompanije, koji imaju nekoliko stotina hiljada zaposlenih i oni su oduševljeni da se ovdje nalaze i ja na neki način gledam optimistički na budućnost saradnje Egipta i Bosne i Hercegovine u sferi turizma. We love Bosnia and Herzegovina so much. Mi volimo jako puno Bosnu. Prekrasna zemlja, prekrasni ljudi. Definitivno želimo promovirati Bosnu i Hercegovinu kao destinaciju, iako je teško, jer Egipćani trebaju vizu za doći ovdje. I razgovarali smo o načinima kako da više naših ljudi dođe u Bosnu i Hercegovinu. Gosti iz Egipta u Bosni i Hercegovini će posjetiti samo tri grada, Sarajevo, Banja Luku, a među njima je i Bihać. Mislim da imamo jako puno toga za ponuditi. Naša intencija je svakako da dalje radimo na izgradnji turističke ponude i u tome vidimo daljni razvoj potenciju razvoja turizma u gradu Bihaću. Siguran sam da će ono što vide ovdje prenijeti u svoje matične agencije svojim klijentima i na taj način promovirati dodatno Bihać kao destinaciju. Jedinstvena prilika da pokažemo ljepote našeg grada, da ostvarimo neku dublju saradnju, da nam što više gosti dolazi iz Egipta. Nažalost, trenutno ne brojimo velike brojke posjetioca, a pogotovo je Egipat Kairo. Tako da u budućnosti nadamo se da je ovo jedan lijep početak jedne lijepe suradnje. Domaćini su se potrudili pa su uz obilazak grada ponudili odlazak na Štrbački buk te prezentaciju ovdašnje gastro ponude. Ova posjeta od izuzetne važnosti pogotovo zato jer 12,5 miliona građana ove zemlje godišnje posjećuje strane destinacije. Bosna i Hercegovina svakako bi trebala iskoristiti ovaj potencijal i pokušati privući što veći broj egipatskih turista. Oktobar se već tradicionalno obilježava kao mjesec knjige, a sve s ciljem promovisanja pisane riječi i promicanja svijesti o važnosti čitanja. U ovom mjesecu se u regionu organiziraju sajmovi koji okupljaju izdavačke kuće i velike autore, najljepše naslove i sve ljubitelje pisane riječi. Uprkos činjenici da smo pripadnici digitalne ere, čije karakteristike kao što su užurbanost i nedostatak vremena zahvataju svaki segment našeg života, istinski ljubitelji knjige poput učenice Une Softić svaki dan čitaju i to ne samo obaveznu lektiru. Ma ja čitam skoro svaki dan, ja baš volim čitati i sam učlanjena, ja mislim, u sve biblioteke ovdje u Bihaću, imam mnogo knjiga jer moji roditelji i tetka, mi imamo biblioteku kod kuće. Pored toga što obogaćuje naš rječnik i čini nas elokventnim, čitanje knjige pruža posebno zadovoljstvo, počevši od onog momenta kada osjetimo njene korice u svojim rukama do momenta kada uronimo u svijet mira i novih spoznaja. To je zanimljivo zato što ima ponešto za svakoga i svako može naći nešto voli. I ne mora znaći da su ono udalje od knjige zato što knjiga ima za svakoga nešto, imaju razne vrste knjiga, pa to bi bilo lijepo da svako počne čitati. Govoreći o kulturi čitanja u gradu Bihaću i Unsko-sanskom kantonu, direktorica kantonalne biblioteke Mirela Mičić smatra da je ona na zadovoljavajućem nivou, iako digitalna tehnologija snažno utječe na život građana, a samim tim i na kulturu čitanja knjiga. Možemo reći da smo relativno zadovoljni, međutim nikad to nije neko savršeno stanje. Generalna situacija je takva da djeca sve manje i manje čitaju. Ono što je na nama, na svim odraslim i na bibliotekama kao takvima je da omogućimo toj djeci da čitaju, da im omogućimo pristup knjizi, da na neki način zavole tu knjigu. Kantonalna univerzitetska biblioteka Bihać, matična biblioteka za Unsko-sanski kanton, posjeduje oko 65.000 bibliotečkih jedinica, odnosno monografskih publikacija. To je ustanova koja kroz različite aktivnosti nastoji afirmirati čitalačku kulturu, posebno mladih naraštaja. Što se tiče fondova kantonalne univerzitetske biblioteke, evo pored tih nekih donacija koje smo primali, dakle putem obaveznog primjerka, putem od federalnog ministarstva, evo sad to od Rotary kluba, Cazin, također obnavljamo fondi vlastitim sredstvima. Najviše recimo obnavljamo fond što se tiče stručne literature, ali i literature za djecu osnovnih i srednjih škola.
Kantonalna univerzitetska biblioteka će u narednim danima oktobra u saradnji sa Pedagoškim fakultetom, ali i osnovnim i srednjim školama s kantona, organizirati brojne radionice i promocije knjiga. Otključaj znanje, doniraj knjigu. Inicijativa je to u organizaciji učenika i profesora Bihaćke mješovite elektrotehničke i drvoprerađivačke škole u Bihaću. Ovim putem žele obnoviti knjižni fond ove srednjoškolske ustanove. Tako su danas na Gradskom trgu organizirali prikupljanje knjiga gdje su im ih svi sugrađani mogli donirati. Svi koji to nisu bili u mogućnosti uraditi danas, a imaju želju, mogu to učiniti u školi. Cilj naše ideje je bio da obnovimo našu staru biblioteku, da napravimo novi fond. S tom idejom smo došli ovdje na trg da prikupimo nove knjige za našu biblioteku. Svi koji žele da doniraju knjige za našu biblioteku mogu nas pronaći u našoj biblioteci od 12 sati popodne do 6 sati popodne svakim radnim danom. Dakle, evo, ako imate knjigu koju ste više puta pročitali ili vam pak smeta, znate šta ćete s njom, donirajte u elektrotehničku školu. Bila je ovo i posljednja informacija. Hvala vam za pažnju, ugodna i laka večera.